lokalna samouprava dodelila je stan na doživotno korišćenje porodici Stamenković u zgradi za smeštaj izbeglica i interno raseljenih lica u naselju Slavka Zlatanović u Leskovcu. Ključeve u ime svoje porodice primila je Mileva Stamenković. Zbog kvara na trafostanici u postrojenju Crvena zvezda javno-komunalnog preduzeća Toplana, do kojeg je došlo u noći između subote i nedelje, bez grejanja je do juče u popodnevnim časovima bio širi centar grada. U Toplani kažu da je nekada nemoguće izbeći ovakve havarije, ali da njihovi zaposleni nastoje da uvek brzo reaguju. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom koji se obeležava sutra, članovi Udruženja invalida rada i invalidskih penzionera održali su svoje redovno zasedanje u Centru za stručno usavršavanje i obrazovanje. Ovom prilikom upriličena je i izložba slika. Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. Lokalna samouprava dodelila je stan na doživotno korišćenje porodici Stamenković u zgradi za smeštaj izbeglica i interno raseljenih lica u naselju Slavka Zlatanovića u Leskovcu. Ključeve u ime svoje porodice primila je Mileva Stamenković. Mileva Stamenković je sa mužem došla u Leskovac 1992. godine iz Bosne i Hercegovine. Njih dvoje su prosvetni radnici u penziji, a zbog prirode svog posla tokom života morali su stalno da menjaju mesto boravka. Rat ih je zadesio u selu Donje Srnice u opštini Gradačac, nakon čega su se vratili u rodni Leskovac. Imaju jednog sina koji živi sa njima. Svima hvala što su nam omogućili da dobijemo ovakav stambeni prostor, pogotovo što je suprug jako teško bolestan, ne može da se kreće, a živimo u jako lošim uslovima. Eto, gledamo da će plafon pasti, pogotovo ovi zemljotresi sada što su bili, baš smo i očekivali. Ili, eto, jednostavno karatavanje, ili ćemo propasti u podrum kako je ovo improvizovano kupatilo. I, kažem, bilo je krajnje vreme, tražili smo stan, ali nismo imali uslova da plaćamo. Suočena sa problemom nerešenog stambenog pitanja, Mileva Stamenković se obratila gradonačelniku Leskovca prilikom otvorenih vrata. Mileva Stamenković je obratila se u danu otvorenih vrata gradonačelniku, gde je iznela činjenice oko svojih stambenih potreba, oko toga da joj je prilikom konkurisanja na javni poziv iste i dokazala, da je izbeglica koja živi u iznemljenom stanu u jako lošim uslovima sa svojim suprugom koji ima zdravstvenih problema, kao i sa sinom. Tom prilikom od strane gradonačelnika doktora Gorana Cvetanovića obećana je pomoć. Od velikog je značaja kada se ljudi posle 20 i više godina čekanja usele u svoj dom, istakao je ovom prilikom Predrag Momčilović, direktor Centra za socijalni rad Leskovac. Ono što je također bitno da se napomene da za razliku od drugih, da kažem, stambenih jedinica koje se koriste za istu ili sličnu namenu, je ta da ovde stanari nemaju mogućnost prava otkupa, već imaju mogućnost korišćenja ovog stana. Za to treba da ispunjavaju zakonom propisane uslove. Jedan od glavnih uslova za boravak u ovoj zgradi jeste taj imovinski cenzus koji ne može da bude veći od iznosa prosečne mesečne zarade na teritoriji grada Leskovca. U zgradi u naselju Slavka Zlatanovića postoji 20 stanova u kojima će od sada da živi ukupno 16 porodica izbeglica i interno raseljenih lica i 4 porodice socijalno ugroženog stanovništva. Stanovnicima zgrade Visoki komesarijat Ujedinjenih nacija za izbeglice, UNHCR, obezbedio je ogrev za predstojeću zimu. Zbog kvara na trafostanici u postrojenju Crvena zvezda, javno-komunalnog preduzeća Toplana, do kojeg je došlo u noći između subote i nedelje, bez grejanja je do juče u popodnevnim časovima bio širi centar grada. U Toplani kažu da je nekada nemoguće izbeći ovakve havarije, ali da njihovi zaposleni nastoje da uvek brzo reaguju. Bez obzira na to što su radnici Toplane ubrzo nakon havarije izašli na teren, isto kao i ekipe Leskovačke elektrodistribucije, nije bilo moguće odmah otkloniti kvar zbog njegove kompleksnosti, pojašnjava Vlastimir Ranđelović, tehnički direktor Leskovačke Toplane.
Mi bez struje maltene ne možemo kotlove, pošto mi ovde imamo i gasni i kotao na ugalj. A ugalj je, ovaj kotao na ugalj, on je dosta inertan i onda imamo već problem kad nestane struje rasterećenje kotle. Jer tad može doći zbog pada pritiska ili nekog curenja ko dođe, može da eksplodira kotlove. Šef postrojenja Crvena zvezda ističe da ovaj vrlo bitan objekat za isporuku toplotne energije ima svoj agregat koji je odmah uključen, čime je izbjegnuta veća šteta. Mi posjedujemo agregat koji uključimo u slučaju nestanka električne energije, tako da nam on završava veliki deo posla dok ne uključimo ponovo i ne dobijemo struju. Zbog nastalog kvara toplana juče primila veliki broj poziva od građana koji su bili bez grejanja. Ceo zvezdin sistem nije imao grejanje, kad nema kotlarnica, struju ne možemo ništa, ne možemo da šaljimo. Znači to je početak odavde, od više ekonomske, onda bulevar Lepa Brena, onda dole prema gradu, cela ulica do osmospratnice praktično, sam centar grada. Iz toplane su zamolili građane, korisnike sistema daljinskog grejanja, da u slučaju kvarova imaju strpljenja jer ekipe odmah izlaze na teren, ali ponekad, kao što je to bilo juče, dinamika otklanjanja problema ne zavisi samo od njih. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom koji se obeležava sutra, članovi Udruženja invalida rada i invalidskih penzionera održali su svoje redovno zasedanje u Centru za stručno usavršavanje u obrazovanju. Ovom prilikom upriličena je i izložba slika. Grozdana Mitić, predsjednica Udruženja, ovom prilikom naglasila je da su invalidi rada i invalidski penzioneri jedna od najmanje vidljivih kategorija osoba sa invaliditetom. Gotovo i da se ne govori o tome da korisnici invalidskih penzija imaju najniža primanja koja često ne mogu da pokriju ni troškove kupovine lekova. Invalidski penzioneri prema preostalim sposobnostima ne mogu da se bave dopunskim delatnostima. Tako da su na neki način diskriminisani u društvu jer postoje određene povlastice za druge kategorije invalida, dok invalidi rada i invalidski penzioneri moraju da budu 100%, da imaju invalidnost 100% da bi ostvarili neko pravo iz oblasti socijalne zaštite. Ona je ovom prilikom ukazala i na to da se u poslednjih nekoliko godina sve teže ostvaruje pravo na dobijanje invalidske penzije. U zadnje vreme sve je manje invalida rada i invalidskih penzionera koji odlaze u invalidsku penziju zbog povrede na radu ili profesionalne bolesti. Ovo je 21. vek, vek civilizacijskih bolesti, kada se u invalidsku penziju odlazi sa otvorenim grudnim košem, zbog bolesti kardiovaskularnog sistema, sa otvorenom glavom, zbog tumora, šlogova, naši penzioneri hodaju sa veštačkim kukovima. Izložba slika invalida rada i invalidskih penzionera pod nazivom Pokreni talenat u meni realizovana je u saradnji sa Savezom invalida rada Srbije, a finansirana od strane Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Povodom 1. decembra Svetskog dana borbe protiv HIV-a, Zavod za javno zdravlje organizovao je juče akciju besplatnog testiranja u Leskovačkom kulturnom centru. Slogan ovogodišnje kampanje bio je Društvo doprinosi napretku. Prema podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, od početka epidemije u Srbiji je registrovano 4027 osoba koje su inficirane HIV-om, dok je u periodu od januara do novembra ove godine prijavljeno 175 slučajeva. 1. decembar je datum kada koristimo priliku da se što veći broj ljudi informiše o značaju testiranja na HIV i da se upozna sa karakteristikama infekcije, odnosno bolesti. Ali također da prenesemo važnu poruku da svi ljudi u okruženju budu podrška onima koji žive sa HIV-om. Značajan podatak je da je broj inficiranih muškaraca znatno veći od broja inficiranih žena, rekla je Zorana Kulić, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Leskovac.
Odnos prema polovima je takav da je 8 puta više obolelih muškaraca nego žena. Takođe, najčešći put prenosa HIV infekcije na teritoriji Republike Srbije je seksualni put prenosa, nezaštićeni seksualni kontakt i to najčešće nezaštićeni homoseksualni kontakt. U Zavodu za javno zdravlje Leskovac od 2002. godine pri Centru za kontrolu i prevenciju bolesti funkcioniše savjetovalište za SIDU, u okviru kojeg se svakog dana od 8 do 15 časova može obaviti poverljivo savjetovanje i testiranje na HIV. Do sad je kroz savjetovalište prošlo 944 lica. Najveći broj testiranih je najčešće u periodu obeležavanja svetskog dana borbe protiv SIDA, znači 1. decembra, a zatim najveći broj testiranih je opet u uzrastu od 30 do 39 i 20 do 29 lica. Od početka epidemije 1985. godine do novembra 2019. u Jablaničkom okrugu registrovana su 42 lica inficirana HIV-om. Najveći broj obolelih je u Leskovcu, ukupno 31, a potom sledi opština Lebane sa 6 prijavljenih slučajeva. Bojnik i Vlasotince imaju po dvoje registrovanih inficiranih, dok je u Medveđi registrovana jedna osoba sa HIV infekcijom. Jedino u opštini Crna Trava nije zabeležen ni jedan slučaj. U nastavku panorame saznaćete do kada bi trebalo da se završi rekonstrukcija osnovne škole 8. oktobar u Vlasotincu koja je počela danas. Ko je ovogodišnji dobitnik nagrade Nikolaja Timčenka? I kako nas vreme očekuje sutra? Poslovi na kompletnoj rekonstrukciji osnovne škole 8. oktobar u Vlasotincu počeli su danas, a za vreme njihovog izvođenja učenici će nastavu pohađati u osnovnoj školi Siniša Janić i tehničkoj školi, odnosno gimnaziji. Kao što je prethodno renovirana osnovna škola Siniša Janić, tako će se raditi škola 8. oktobar. Od poda do plafona ostaju samo zidovi. Mala zgrada u kojoj je kuhinja se ruši i gradit će se nova. Projektanti nisu dozvolili da se rekonstruiše pošto je reč o montažnom objektu. Stolarija, iako relativno nova, zamenit će se kvalitetnijom koja će ispuniti određene standarde, a od izvođača smo tražili da pažljivo demontira postojeću kako bi mogla da se iskoristi na drugim objektima, kaže pomoćnik predsednika opštine Vlasotince Vladimir Kocić. Radove vredne nešto više od 144 miliona dinara finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije, a izvodi Ekspert Univerzal iz Beograda sa svojim podizvođačima. Rok za završetak je 210 kalendarskih dana. Gradske službe u saradnji sa članovima mesne zajednice juče su u Strojkovcu sprovele akciju uređenja javne površine i čišćenja divlje deponije. Ovom prilikom u selu Strojkovce, pored toga što je uređen prostor oko zgrade mesne zajednice i zdravstvene ambulante, uklonjena je i divlja deponija koja se nalazila u blizini groblja. U okviru akcije očišćene su i bankine pored puta. Ovde je reč o akciji koja je u saradnji sa gradom i svim gradskim upravama, sa meštanima sela koji su isto uzeli učešće u tome. Nedeljna akcija sprovedena je uz pomoć javno-komunalnog preduzeća Komunalac, Odeljenja komunalne milicije, kompanije Por Werner i Weber i uz organizaciju Odeljenja za zaštitu životne sredine grada Leskovca. Dani Nikolaja Timčenka biće održani od 5. do 7. decembra u Leskovačkom kulturnom centru, najavljeno je na konferenciji za novinare. Nagrada koja nosi ime ovog filozofa, eseiste, književnog kritičara i novinara, u čijoj se rukopisu iz ostavštine nalazi više desetina studija, knjiga, ogleda i eseja, biće dodeljena Marti Freind, istoričaru književnosti i komparativisti za knjigu Pesnici u pozorištu, Pogledi na srpsku međuratnu dramu, saopštio je žiri zadužbine. Uz Pesnike u pozorištu Marte Freind u najužem izboru za nagradu namenjenu najboljim srpskim delima iz oblasti nauke u književnosti bili su knjige Jovice Stankovića, Metafizički smisao svetlosti u umetničkoj prozi Nikole Miloševića i Vladimira Dimitrijevića iz EPA u film književni kritičar Vladimir Vujić, rekla je Biljana Mičić, profesor gimnazije u Leskovcu, član žirija.
Reč je o višedecenijskom dugogodišnjem istraživačkom radu. Marta Frajnd je jedan od najboljih poznavalaca istorije drame pozorišta kod nas. Istraživač je engleskog renesansnog teatra, srpske knjižene periodike, žanr istorijske drame kod nas, a ovoga puta predstavila je naše pisce koji su se pre svega osvedočili u međuratnoj književnosti kao pesnici, ali ih je prikazali iz jedne drugačije perspektive, dakle prikazala je njihov rad u pozorištu i drami koji uopšte nije zanemarljiv. Knjiga je sačinjena iz 7 eseja koji su posvećeni Todoru Manojloviću, Aleksandru Iliću, Stanislavu Vinaveru, Milošu Crnjanskom, Momčilu Nastasijeviću, Rastku Petroviću i Radetu Drejincu. Dobijamo ih jedno sasvim drugačije perspektive i ova je knjiga višestruk doprinos našoj nauci o književnosti i pre svega ona je doprinos proučavanju istorije srpske međuratne drame. U četvrtak 5. decembra, za kada je najavljeno otvaranje Dana Nikolaja Timčenka od 18 časova u Leskovačkom kulturnom centru, govorit će Jovan Pejčić, predsjednik zadužbine, a od 18 časova i 30 minuta bit će održana tribina Nikolaj Timčenko na strani čoveka zapisi o srpskoj prozi, na kojoj će govoriti Natalija Ludoški, Dragan Radović i Vladimir Mičić. U petak u 18 sati biće predstavljena Vukova zadužbina iz Beograda, a istog dana od 19 časova i 30 minuta održat će se tribina o istoriji, sećanjima i samoći, eseji i kritike o srpskoj prozi 20. veka Aleksandra Jovanovića, na kojoj će pored autora govoriti i Marko Nedić i Jovan Pejčić. U subotu od 10 časova biće organizovana poseta legatu Nikolaja Timčenka, a od 12 časova predviđeno je uručenje nagrade. U okviru Republičkog programa podrške obrazovanju mladih Znanje zna budućnost, Centar za stručno usavršavanje u obrazovanju i naučni klub Leskovac dobili su podršku za realizaciju projekta 3D era mladih dizajnera. Ukupna vrednost projektnih aktivnosti je 675.000 dinara, rečeno je na konferenciji za novinare u ovom centru. U okviru ovog projekta Naučni klub Centra za stručno usavršavanje u obrazovanju dobio je 3D štampača. Namera je da se u čitav proces uključe učenici leskovačkih osnovnih škola i njihovi nastavnici koji će proći obuku i radionice kako bi se osposobili za rad na ovom štampaču. Tim radionicama će učestvovati učenici 7. i 8. razreda svih osnovnih škola iz Leskovca sa svojim profesorima informatike i tehničkog obrazovanja, a obuke će držati profesor tehničke škole Rade Metalac iz Leskovca, gospodin Saša Ilić. Dakle, bit će petodnevne obuke za sve polaznike. U okviru ovog projekta bit će održano 40 radionica u kojima će učestvovati 80 deteta sa svojim nastavnicima i profesorima iz škole i radionice će biti održane u decembru mesecu ove godine i januaru mesecu naredne godine. Kroz te radionice učenici će biti obučeni da modeliraju 3D objekte i da ih naravno štampaju, što će biti najzanimljivije za njih, da ih štampaju na ovom ovde 3D štampaču. Po realizaciji projekta biće priređena izložba finalnih radova koji su nastali u radionicama. U sljedećem prilogu pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra i tokom narednih dana. Sutra se susnežice i sneg očekuju još tokom prepodneva u južnoj polovini zemlje, dok će tokom dana doći do prestanka padavina i razvedravanja. Maksimalne dnevne temperature u intervalu od 3 do 5 stepeni. Vetar uglavnom umeren severozapadni, a u drugom delu dana u slabljenju. I u sredu će vreme biti oblačno sa povremenom susnežicom i snegom i u nižim predelima. Prema trenutnim izgledima vremena zahlađenje će biti kratkog daha i već od četvrtka se može očekivati toplije vreme. Usled očekivane biometeorološke situacije hroničnim bolesnicima se savjetuje opreznost, naročito osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i srčanim oboljenjima. Promenljivo raspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Vreme je da još jednom pogledamo najvažnije vesti dana. Lokalna samouprava dodelila je stan na doživotno korišćenje porodici Stamenković u zgradi za smeštaj izbeglica i interno raseljenih lica u naselju Slavka Zlatanović u Leskovcu. Ključeve u ime svoje porodice primila je Mileva Stamenković.
zbog kvara na trafostanici u postrojenju Crvena zvezda javnokomunalnog preduzeća Toplana, do kojeg je došlo u noći između subote i nedelje, bez grejanja je do juče u popodnevnim časovima bio širi centar grada. U Toplani kažu da je nekada nemoguće izbeći ovakve havarije, ali da njihovi zaposleni nastoje da uvek brzo reaguju. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom koji se obeležava sutra, članovi Udruženja invalida rada i invalidskih penzionera održali su svoje redovno zasedanje Centra za stručno usavršavanje i obrazovanje. Ovom prilikom upriličena je i izložba slika. Poštovani gledalci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno večer.